Vitrine fudbalskog kluba Vojvodina od danas krasi veliki prelazni pehar Komiteta Srednjeevropskog kupa. Dragoceni trofej novosađanima je predao predstavnik Fudbalskog saveza Mađarske, Horvat Arpad. Na skromnoj svečanosti u prostorijama kluba, pred zvanicama, fudbalerima i predstavnicima informisanja, pehar je primio Lazar Milkov, potpredsednik Vojvodine, i u kraćem govoru još jednom čestitao fudbalerima na osvajanju prvog mesta u prošlogodišnjem takmičenju za Srednjeevropski kup. Podsjetimo, ovo najveće međunarodno priznanje Vojvodina je osvojila u igrama sa italijanskim prvoligašem Fiorentinom, praškom Spartom i prošlogodišnjim šampionom Mađarske, Vašašem.